Školske 2009-2010. godine kada je otvorena, u osnovnoj školi Simeona Ranicki upisalo se 378 đaka. Danas ih je znatno više. Rastemo u svakom pogledu. Od 2016. godine od oktobra do 2017. godine porasli smo za još jedno odjelenje, tako da sada naša škola ima 24 odjelenja. 530 učenika. Za proteklih 9 godina osnovna škola Simeona Ranicki u Staroj Pazovi uvrštena je u 10 najboljih škola u Srbiji. Uspesi se iz godine u godinu množe. Na republičkom takmičenju imali smo plasman kod 9 učenika. Inače, na republičkom takmičenju učestvalo ukupno 11 učenika. Okružno imali su plasman njih 18, ali inače učestvalo na okružnom takmičenju 42 učenika. Opštinskom učestvalo je 52 učenika, a ukupno učešće imalo je 82 učenika. Direktorka škole podsjetila je i na van nastavne aktivnosti, na stručna usavršavanja zaposlenih, projekte u kojima škola učestvuje. Od protekle školske godine nastavlja se na ovu godinu. Učesnici smo projekta Digitalizacija, Zavod za vrednovanje Ministarstva prosvete, zatim projekat Selfie, Zavod za vrednovanje. Odnosi se na samovrednovanje elektronske zrelosti u našoj školi. Projekat Share, o kome smo pričali prošle godine, nastavlja se i u ovoj školskoj godini. Ovom prilikom uručene su i zahvalnice mnogobrojnim saradnicima i prijateljima škole, a učenici su pripremili muzički rock and roll program. Proslavi su prisustvovali predstavnici lokalne samouprave, javnih preduzeća, vojske, policije, roditelji.